Pa dobro, eto, ove sezone otvaramo protiv šampiona Evrope, svakako da će biti jedan veliki ispit za nas i da vidimo i domet ove ekipe, bez obzira što i dalje nismo u punom sastavu i što još uvijek nismo odradili trening kompletni, ali sve u svemu svakako da će, opet kažem, biti jedan veliki ispit za nas koliko možemo da iznesemo i da kažem pokrijemo jedni drugi. Pa rano je još uvijek, već sam rekao da nismo odradili trening još nijedan zajedno, tako da govoriti o tome dokle smo stigli zaista u ovom trenutku nema poente jer smo još daleko od tog nekog razvoja, čekamo i Nedovića povratak i Dobrićev i tek kad odradimo, da kažem, ono, nekoliko treninga zajedno, da kažem, kad oni budu odradili full treninge, onda ćemo možda vidjeti, da kažem, kapacitet i domet ove ekipe, sve više od toga, dok se to ne desi, ne bih. Pa najbitnije, već sam rekao, da jedni druge pokrijemo, jer imali smo možda i najbolji primjer prošle sezone gdje do ne znam, decembra i januara nismo uspjeli da odradimo treninge zajedno, ali ekipa je jednostavno uspjela da nadoknadi to sve. Držali smo se zajedno, jedni druge pokrivali, vukli, bodrili i to je najbitnije da uradimo i ovaj put dok ne budemo imali kompletan roster na raspolaganju. Pa morat ćemo kroz odbranu, naravno, kao i u svakoj utakmici, sad govoriti gde može. Jednostavno, Efes je i prošle godine imao izuzetnu ekipu i ove godine je sastavio ponovo jako, jako ozbiljnu ekipu i govoriti o tome da zaustavimo Vasu, Klajburna ili nekog drugog. Zaista neće nam to doneti pobjedu ako zaustavimo jednog ili dvojicu igrača, već moramo, da kažem, mnogo više od toga da uradimo da bi mogli da se nadamo pobjedu.